sa leve strane žito, sa desne kukuruz. Prepodne danas nema kiše, inače bilo je dosta. Kad sam razgovarao sa ljudima u Krupcu, rekli su vreme je odlično, ono dobar ko prolična kiša. Međutim, nije li preteralo malo? Pa jeste na neki način, imamo u zavisnosti od područja već preko 50 litra po metru, pa ima i više. I sad tek se i najavljuju padavine, ali mi smo i posljednjih godina imali, posljednje tri godine, uglavnom bez padavina i jako sušne godine. Tako da je ovo izuzetno važno bilo za usjeve, jer je pre toga isto vladala, tako reći, suša. I sad ovo je vratilo nadu za dobru godinu u narednom periodu. Jeste da tu i tamo mogu da legnu površinske vode, naročito i kukuruz osjetljivi u ovoj fazi, kada je u fazi 5 do 7 lista, da može da se jave te površinske vode u depresijama i da uguše kukuruz. Dok je pšenica znatno otpornija, ona je sada u fazi glasanja i već i da se pojavi površinske vode neće to uticati. Da kažemo koju reč najpre o pšenici. Pa eto, pšenica je znači u fazi punog... Je li ovo dobar primjer? Ovo je dobar primjer, usjev nije baš reprezentativan, ali ipak dobar dobro, primjer. Dobro, da, tu smo se zadesili. Da, tako je da je pšenica ovdje sada u fazi oprašivanja, jer vidite već izbacuje prašnike s polja na površinu, ona je samo oplodna biljka i kad izbaci prašnike van, znači oprašivanje je završeno i ovaj tu je negdje u toj fazi nije do kraja završilo oprašivanje. Znači ima dovoljno vlage u zemljištu za sada i ona oprašivanje će ubrzo da prestane i da krene faza mlečnog zrenja i to je da. Jako značajno. Znači ovoj pšenici u ovom trenutku, ovako u kakvo smo da. Periodu, ova kiša je dobro došla. Odgovara u potpunosti i ove niže temperature njoj ne smetaju, tako da za pšenicu i ozime, ozima strna žita uopšte je ovo dobar period kada već kreću da nalivaju zrno, recimo ozime, jesmo li su odavno već izglasali u fazi mlečnog zrenja. I tako reći možemo da kažemo da posle ovako obilnih padavina pšenica i ozima strna žita su se izvukla na neki način i smo imali kasu, setu i sve to. Ovo je vratilo nadu da će biti neki solidni prinosi ove godine. Pogotovo što vidimo da nema i jako značajnih bolesti lista i preterano štitočina. Odnosno i kad je ovako vremenske prilike da ima dovoljno vlage i dovoljno da usvoji hranivo, ona se i bolje bori i protiv korova i protiv svih... Da li njoj sad treba nešto da se radi ili... Ne, već je uglavnom pri kraju. Eventualno radi se u savremenim agrotehničkim uslovima, da tako kažem, u savremenoj agrotehnici se i preporučuje u ovoj fazi klasanja ponegde ovaj tretman od fuzarijuma i tako eventualno ako ima napad nekih štetočina da se žitni trips i tako dalje. Kod nas se toliko to ne praktikuje, ali vjerovatno je jako značajno to tretiranje od tripsa i tih žitnih pivaca, stenici, tako s koji sišu sokove na kvasu, kao i zaštita od fuzarijuma, koji se javlja u ovako vlažnim uslovima dok je cvet znači otvoren, dok pšenica se znači oprašuje. U ovako vlažnim vremenskim prilikama i maglama može da dođe do zaraze fuzarijuma. Ali kažem, ovdje na ovom području nije tolika praksa, ali znači to je jedno posljednje tretiranje koje je jako isplativo.